Poštovani gledalci, upravo smo dobili vest našeg reportera iz Prištine da su neprijateljski avioni agresorskih NATO snaga oko 20 časova izvršili raketne napade na teritoriju Kosova i Metohije. Pažnja, pažnja, vazdušna opasnost za Beograd. Pažnja, pažnja, vazdušna opasnost za Beograd. Beograđani, jako znate da ponovimo. Isključite struju, zatvorite gas, otvorite prozore, spustite roletne, pomerite zavise, ponesite pripremljene stvari i lagano se spustite u svoja skloništa i zaklone. Sirene koje su upravo označile vazdušnu opasnost pozivaju da se uputite u skloništa. U skloništima sledite informacije i uputstva koje će slediti iz Gradskog centra za obaveštavanje. Gotovo. Godine 1999. Evropa je ponovo vidjela rat. Bez odobrenja Ujedinjenih nacija, NATO savez započeo je bombardovanje Savezne Republike Jugoslavije. Napadi su trajali 78 dana. Ali pitanje i danas ostaje, da li je bombardovanje bilo opravdano ili je to bio jedan od najkontroverznijih vojnih napada u modernoj istoriji. Tokom 90-ih godina, na prostoru bivše Jugoslavije vodili su se ratovi. Sukob na Kosovu između srpskih snaga i albanskih pobunjenika postao je sve nasilniji. Zapadne zemlje optužile su vlast u Beogradu za kršenje ljudskih prava nad Albancima na Kosovu. Pregovori su održani u Francuskoj, ali dogovor nije postignut. Nakon toga, NATO je odlučio da započne vojnu intervenciju. Bombardovanje je počelo 24. marta 1999. godine. Meta su bili vojni objekti, ali pogođeni su i mostovi, fabrike, televizija i civilna infrastruktura. Sirene za vazdušnu opasnost oglašavale su se svakodnevno. Ljudi su noći provodili u skloništima, dok su gradovi širom Srbije bili pod napadom. Bombardovanje je trajalo 78 dana. Tokom napada poginuli su vojnici, ali i civili. Uništena je infrastruktura, mostovi, putevi i industrija. Pogođena je i zgrada državne televizije, gdje su stradali radnici koji nisu učestvovali u borbama. Nakon bombardovanja, vojska Jugoslavije se povukla sa Kosova, a područje je došlo pod međunarodnu kontrolu. NATO je tvrdio da je intervencija bila neophodna kako bi se spriječila humanitarna katastrofa. Mnogi u Srbiji smatraju bombardovanje nezakonitim i nepravednim. Neki stručnjaci i danas raspravljaju da li je napad bio kršenje međunarodnog prava. Istina zavisi od toga koga pitate. Bombardovanje 1999. godine ostaje jedno od najosjetljivijih pitanja u modernoj istoriji Balkana. Za neke nužna intervencija, za druge nepravda koja se ne zaboravlja. Istorija još uvijek nema jedan odgovor.